Do sada nismo imali fer i korektne izbore, tvrdi Borenović i zbog toga najavljuje da će PDP insistirati na izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine, ali ne u izbornoj, već ovoj godini. Izborni zakon Bosne i Hercegovine je tako koncipiran da je jednostavno vrlo lako manipulisati sa izbornim procesom, posebno za dan izbora, i mi ćemo insistirati da se ide sa izmjenom izbornog zakona kako bi imali što fer, što poštenije izbore sljedeće godine u oktobru 2018. godine. Nas čekaju izbori 7. oktobra 2018. godine i bit će od velikog značaja za budućnost Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, i bez fer i poštenih izbora ovo društvo će samo ići nazad i doći u jednu ozbiljan problem s kojim se suočava već dugi niz godina. Još gorom političku situaciju predstavio je lider Crnogorskog pokreta za promjene Nebojša Medojević u Crnoj Gori. On tvrdi da tamo vlada autokratija i korumpirani režim, a da je opozicija zbog pokušaja da sprovedu fer izbore dočekala da se protiv njih kreiraju montirani sudski postupci i trpe politički progon. Režim je jako moćan u Crnoj Gori, dakle to nije samo politička struktura, to je mafija. Od 2000. godine mafija je kidnapovala Demokratsku partiju socijalista, mafija vlada u Crnoj Gori, mafija je vrlo moćna u čitavom regionu, oni utiču i na stranke, i na institucije, i na tužilaštvo, i na službe, i na medije, na banke, na ekonomiju. Vjerujte, borba je velika, cilj je jako, jako krupan, ali zato je ova saradnja važna. I ono što je ključno, neće niko s polja donijeti demokratiju ni u Crnoj Gori, ni u Republici Srpskoj, ni u Bosni i Hercegovini. To je zadatak prije svega opozicije. Borenović je podsjetio da PDP kao članica Međunarodne demokratske unije duži niz godina ima uspješnu saradnju sa pokretom za promjene u Crnoj Gori. Lideri partije ove asocijacije, za koji mjesec na sastanku u New Delhiju, bit će upoznati o inicijativi o evropskoj budućnosti Balkana.